a problemi i među rudarima, tačnije rudara i sindikata, nakon što su se izborili za povećanje plata, pojavilo se obavještenje u rudnicima zbog kojeg je došlo do nezadovoljstva među rudarima koji nisu članovi samostalnog sindikata radnika rudnika. U obavještenju stoji da se kolektivni ugovor primarno primjenjuje na radnike koji su u vrijeme stupanja kolektivnog ugovora bili ili su naknadno postali članovi sindikata. Vahidin Mujagić. Rudari koji nisu članovi reprezentativnog sindikata rudara kažu kako su zabrinuti za svoj status, te da je ovaj dio kolektivnog ugovora diskriminirajući. Prava i ostvarivanje i povećanja plate će imati samo članovi krovnog sindikata, što znači da mi članovi sindikata koji nije reprezentativan kod poslodavca ili nije član gradskog sindikata, nećemo imati pravo na povećanje plate, nećemo imati prava da ostvarimo bilo kakva prava iz radnog odnosa. Iz reprezentativnog sindikata rudara rudnika Kreka žestok odgovor. Kolektivni ugovor se primjenjuje primarno na članove sindikata, ali primarno ne znači isključivo, tvrdi Zuhdija Tokić. A to je osnovno i elementarno nepoznavanje. Ja bih savjetovao sve te koji šire dezinformacije, prvo da se edukuju i obrazuju, pa da onda predstavljaju. To su plaćenici javnog preduzeća Elektroprivreda koji i ovih dana po tržnim centrima dobijaju instrukcije kako i na koji način da omalovaže ovo što radimo. Ja moram kazati kao odgovoran čovjek da ja predstavljam sindikalnu organizaciju čije je članstvo 90%, preko 90% član sindikalne organizacije i moja obaveza je da primarno zastupam interese i borim se za materijalna i ostala prava tih članova. Činjenica je, kažu iz granskog sindikata, da je ova stavka u ugovoru prepisana iz kolektivnog ugovora uposlenih u javnom preduzeću Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, te da će svi radnici u konačnici imati ista prava, bez obzira bili u sindikatu ili ne. Imamo i povećanje svih plata za sve radnike u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine za 11%. Ako analiziramo trenutno visinu prosječne plate u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine, onda možemo kazati da će ovo povećanje plate, a koje će se iskazati kroz povećanje najniže cijene rada u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine, u prosjeku proizvesti povećanje plata za oko 150 konvertibilnih maraka. Mi smo već na terenu vidjeli ogromno jedno zadovoljstvo rudara u okolnostima koje jesmo, da znači 11% povećanje plate uz ostanak onih 230 km iz maja mjeseca. Stvara jako dobru osnovu za sindikat koji precizno jasno zna u aprilu mjesecu već kako i na koji način će nastupiti kad su u pitanju ponovno poboljšanje materijalnih prava radnika. Potpisivanje kolektivnog ugovora iz oblasti rudarstva očekuje se nakon sjednice federalne vlade krajem ove ili početkom naredne sedmice.